status domaćina Portugalija je morala da izgradi 10 novih fudbalskih stadiona. Oni su bili izgrađeni, znači 10 novih fudbalskih stadiona je izgrađeno tada tom prilikom i neću da ponavljam što je rečeno tokom jutra, ali iz perspektive koja je zaista stvorila dugoročnu finansijsku i ekonomsku održivost. To su bili multifunkcionalni integrisani projekti sa hotelima, sa stambenim blokovima, sa kancelarijskim prostorima, sa parkingima, znači parking servis koji se plaća. Čak u jednom slučaju bila i bolnica integrisana, isto tako i tržni centri, tako da smo stvorili gradove unutar gradova koji su bili održivi, koji su bili ekološki orijentisani, koji su bili veoma zabavni i za sve prilike primenjivi, upotrebljivi. A to ono što smo tada uradili ima i političku dimenziju koja je veoma važna. Pažnja koju je Portugal privukao tokom Evropskog prvenstva 2004. prihodi koji su proizašli iz povećanog turističkog odaziva, ne samo te konkretne godine, već tokom svih godina nakon, čak i danas, postoji veoma veliki uticaj upravo našeg uspeha na dobijanju Evropskog šampionata 2004. A sada imamo infrastrukturu da pored Španije izgradimo i da se takmičimo pored protiv sa Španijom za prvenstvo koje organizuje FIFA. I opet želeo bih da podvučem važnost ovih zajedničkih radova i saradnje Španije i Portugalije. Čitav niz vekova naša istorija, portugalska istorija se svodila na borbu protiv Španaca. Oni su naš jedini sused i prosto nam je to bio to nam je bila jedna velika aktivnost. Svađa, prepirka i rad sa Španijom. Za Španiju to važi i također. I onda je došla Evropska unija i onda je došao taj pristup integraciji, veliki projekti, recimo ovo takmičenje za FIFA šampionat. I isto tako znate da su izgrađeni i infrastruktura i novi autoput i sve. To je sve sastavni deo naše zajedničke budućnosti. I nadam se da nije daleko u budućnosti upravo za Zapadni Balkan, za Srbiju, pored Hrvatske, Crne Gore i svih drugih zemalja Zapadnog Balkana, koje će biti i trebalo bi biti u poziciji da sarađuju i na jedan širok i veoma pametan način da učestvuju u jednom projektu, političkom projektu pomirenja, da organizuju fudbalski međunarodni događaj, a kako bi se to ostvarilo i kako bi se to uradilo na u značajnom političkom roku, vremenskom roku, treba početi sada. Treba sada izvršiti pritisak na vlasti da se sada krene izmena zakonodavstva kako bi se omogućila ova vrsta investiranja. Ponovo, da se vratimo na portugalski primjer, postoji konsorcijum u Portugali koji je zainteresovan da u Beograd donese tip primjera koji je u Portugalu za ovih 10 stadijuma koji su izgrađeni za Evropsko prvenstvo 2004. Znači taj primjer da donese. Investitori su znači tu, investitori su zainteresovani, imaju znanje, imaju veštinu. Oni su bili tu, imaju arhitekte, projekat postoji. Ja neću da pominjem sada fudbalski klub sa kojim je portugalski
konsorcijum u pregovorima, ali da bismo mu dali realnu dimenziju, moramo da pre svega doživimo izmene u zakonodavstvu, u srpskom zakonodavstvu. Veoma je važno da se isto tako podigne svest javnosti i javno mišljenje, ne samo i da postoji javnost svesti o uticaju, ne samo ekonomskom, nego i sa ekološkog aspekta i sa mnogih drugih aspekata. Ali politička dimenzija mora da postoji da bi se takav projekat ostvario. Znači, sve je na vama, na srpskim vlastima, na srpskoj javnosti, da se mobilišu i da mobilišu neophodna sredstva i napore kako bi se zaista ovo realizovalo i konkretizovalo. Još jednom, ja duboko verujem da je ovo pravi trenutak, da je ovo pravi trenutak zato što postoji uticaj, znači, da ponovim još jednom, svetsko prvenstvo u Južnoj Africi, ali isto tako i postoje određeni politički, recimo, planovi koji mogu da se uklope u ovu dugoročnu perspektivu. S moje tačke gledišta, ono što sam ja pokušavao da uradim u ovoj oblasti u Beogradu, to je deo mog mandata, je da dovedem portugalske investitore, da dovedem portugalsko znanje, da pokažem portugalski primer i da ga stavim na raspolaganje različitim srpskim klubovima fudbalskim i sportskim raznim nadležnim zvaničnicima da razmotre, a da svi profitiraju od ovih modela i od ovih primera. Nakon što sam ovo rekao, najvažnija stvar je zaista da izaberete model koji potpuno odgovara vašim interesima, a kad jednom krenete sa radom, to stvara efekat koji će prosto inspirisati druge da se pokrenu i da ne gube u hodu. Hvala vam mnogo na vašoj pažnji i zaista se nadam da je ovo nadam se da je ova više politička intervencija inspiriše na razmišljanje i da je komplementarna sa ovim više tehničkim prezentacijama koje su vam već bile predstavljene tokom jutra. Hvala vam mnogo.